povećanje prihoda i da bi se onda ukidanje prireza trebalo na drugačiji način rješavati? Točno, dakle u prethodnom periodu došlo do velikog porasta primitaka u gradski proračun, ali radi se o gospodarskoj aktivnosti. E sada, ono što sam rekla, ukoliko maknete i prirezi porez na dohodak, zamislite samo koliko bi se moglo preliti kao domino efekt u gradski proračun. Nažalost, vidim da tu ne postoji nikakvo razumijevanje takvog ekonomskog postulata. Dakle, baš sam objašnjavala isto, dakle, to isto određena ekonomija obujma će se kreirati. Ali pusti ljude, nemoj stavljati nove namete. Ali da, evidentno nisu baš upoznati s time što kako stoje financije u gradu Zagrebu. Mislim, meni je onako vrlo simpatično kada izjavim, i to znate ono kada više puta izgovorena laž postane istina, da su gradske financije konsolidirane, riješili smo problem gradske financije. Koji gradske financije ti onda gledaš, kojih grada? Dakle, u gradu Zagrebu problem financija grada Zagreba nije riješen. Zašto? Jer mi konstantno imamo nova zaduženja. Dakle, pokojni gradonačelnik Milan Bandić je trošio. Ali ovaj bogme troši još i više. Dakle, ja samo čekam da se podvuče crta i da se točno vidi koliko je dodatno grad zadužen u ovom mandatu. Pa sjetite se samo onog ogromnog kredita za holding od 1,8 milijardi tadašnjih kuna. Poklopljeni su u loncu svi, čak i krediti koji su imaju manju kamatnu stopu sa kreditom koji je vezan na Euribor. Tada sam ja izašla iz kluba zastupnika SDP i napustila vladajuću većinu, jer je meni bilo frapantno da nitko to uzeo u obzir nije. Ali veliki magovi financija koji stoje uz gradonačelnika jako dobro to poznaju, pa eto kažu da nema problema da su konsolidirane gradske financije. U kojoj mjeri? U kojoj mjeri? Da su konsolidirane, bi danas ne bi imali ovakvu raspravu ovdje. Preti da i gradu Zagrebu i građanima da ostanu bez plina da sljedeće sezone s obzirom na nerešene obveze prema TPD-u? Potencijalno. Dakle, kao što se dogodila situacija prošle godine, potencijalno moguće da dođe i do nestašice plina zato što nisu riješene obveze prema PPD-u. Ali to je više nacionalna razina jer se sad tako da ne bih ulazila u taj dio. Ali što se tiče grada, potencijalno. Ono što bih ja apsolutno uvijek urgirala na građane da potraže alternativu plinu ukoliko je to moguće. Naravno, čitala sam jučer natpise da gradonačelnik i njegov tim žele ozeleniti cijelu Hrvatsku. To pozdravljam. Solarizirati cijelu Hrvatsku, to pozdravljam. Ali jednako tako moraju razumjeti koliko je to skupo i da prosječni građanin si to ne može priuštiti. Dakle, ukoliko će grad ili država u određenoj mjeri to subvencionirati građanima, tada ne bi ćemo imati raspravu oko plina.